Nakon serije odličnih rezultata u Premier ligi, Kupu Bosne i Hercegovine i 8 susreta bez poraza, sutra u Bijeljinu dolazi Željezničari Sarajeva, ekipa koja je također u usponu forme i 4 prvenstvena meča ne zna za poraz. U taboru radnika očekuju jednu kvalitetnu fudbalsku predstavu, a što se tiče njih da će sve o sebe da nastave sa dobrim rezultatima, no svjesni su da im dolazi protivnik za respekt. Kogod dolazi ovdje u Bijeljinu, da li Sarajevo, da li Željezničar, da li Zrinski i tako dalje, znači, apsolutno ga respektujemo, ima sve naše poštovanje, ali se mi u startu ne osjećamo u podređenom položaju. Naprotiv, imamo svoje ambicije. U takvoj atmosferi spremamo i ovu utakmicu protiv Željezničara. Znamo da nas čeka izuzetno kvalitetna ekipa, koja je u usponu forme u posljednjih nekoliko utakmica. Imaju kvalitetne pojedince, ne bih sad pojedinačno izdvajao u ovom trenutku nikog posebno, ali oni pokazuju iz utakmice u utakmicu taj individualni kvalitet koji, na čemu se i zasniva njihova ambicija kluba. Dobri rezultati u Radniku nisu ostali nezapaženi, a pored izborne kampanje tema gradskih priča su i uspjesi Radnika. Nikada prije se nije dešavalo da 2-3 dana prije početka utakmice navijači dolaze na stadion, traže da unaprijed kupe kartu, a to se samo može postići dobrim igrama. Susret protiv Željezničara imaće jednu drugu dimenziju. Naime, posle 2 godine provedene na klupi Radnika u Bijeljini, kao trener Željezničara sutra u naš grad dolazi Slavko Petrović, koji odlično poznaje igrače Radnika, i to će treneru Miloševiću sigurno biti dodatni teret, koji o svom kolegi ima visoko mišljenje. Kada sam došao u Radnik, ovdje sam zatekao izuzetno lepo mišljenje o njemu, koji on sa pravom zaslužio za protekli period koji je proveo u Radniku i za njegov profesionalni odnos koji ima u klubu i na kraju krajeva i za ostvarene rezultate. Ja mu i ovom puta čestitam na tome, iako sam to nebrojno puta rekao kad sam došao ovdje. Očekujem da će sutra publika na stadionu da ga pozdravi kao i celu gostujuću ekipu aplauzom. Od igrača na koje trener Milošević može sutra da računa, treba izvojiti izostanak samo Demira Pece, koji ima parni kartone, dok svi ostali konkurišu za prvi tim. Susret između Radnika i Željezničara igra se sutra sa početkom u 15:30.